أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Utječem se Allahu od prokletog šejtana. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka je salavat na poslanika, njegovu porodicu i sve njegove ashabe. Gospodaru, ti doista opraštaš, voliš da opraštaš, pa mi oprosti. Amin. Hazret Aisha je pitala poslanika kada bude tražila Lejle i Kadr, kad bude smatrala da je moguće da je ta noć Lejle i Kadr, šta da uči? Pa je poslanik alejhi selam rekao, uči ovu dovu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Gospodaru, ti si taj koji prašta, voliš da praštaš i oprosti mi. Dosta ljudi rezonuje na način da Lejle i Kadr veže za 27. noć Ramazana, mada u hadisima imamo jasnu poruku da noć Kadr može biti u bilo kojoj od noći zadnje trećine Ramazana, da može biti bilo koja noć od neparnih noći zadnje trećine Ramazana, tako da tu noć, pogotovo imajući u vidu šta Allah Đalešanu o njoj kaže i o njenoj vrijednosti, moramo tražiti načine i mogućnosti da tražimo u ovim noćima, da se ne ograničavamo samo na 27. noć, kontajući da smo time, evo da kažem, završili ibadet ove noći. Ova dova i hadis koji je tada izrečen puno nam govori, puno nam smjernica daje. Tražiti od Allaha Đalešanuhu oprost je nešto što mora biti propratna pojava u čovjeku muslimana. Poslanik alejhi selam jednom drugom prilikom kaže, inni la estagfirullaha fil yawmi ekthara min 70 marra. Allahov poslanik, onaj kome je oprošteno, onaj kome je obećan džennet, ali on opet traži oprost grijeha od Allaha Đalešanu više od 70 puta tokom jednog dana. Dovu i tekako treba koristiti za to. Dove koje upućujemo jedni drugima također trebaju sadržavati da tražimo između ostalog i oprost grijeha za svoga brata, za svoju sestru, za svoga srodnika. Jer Allah Đalešanu je ljude stvorio upravo takvima. Možemo i da budemo pokorni, možemo i da griješimo. Naravno, u svakog dana ponešto pogriješimo i da smo, evo da kažem, da smo i najpobožniji. On nas je takve stvorio i mi tražimo od njega oprost i on nam prašta. Da kažemo, napravio je tu jedan, evo da kažemo, krug životni koji je upravo takav. I zato nam ta dova treba biti stalno na pameti i uvijek kada počinjemo dove, trebamo počinjati naravno od onog što jeste sunnet dove, zahvalom Allahu Đalešanu, salavatom na poslanika, a onda traženjem rahmeta, upute, oprosta. Upravo to su neke od glavnih termina dove.